hitno-aparatni raspad. Divno, čestitam. Što je ovdje bez tebe, Filip? Ja tu nikoga ne poznajem. Živjela Srbija. Ja sam odatle. Jel to vaš dotični Arnaut? Nemoj da se plačeš, Frojla. Biće i tebi dobro. Kako su oni uopšte mogli da se sretnu u kazinu? Pa išli su u Monte Carlo da kockaju. Mogli bismo zajedno da nastupamo u kabareju. A prvo je da stignemo do mora i do saveznika. Zašto ne legneš ovdje na krevet pored mene? Lepo sanje. Tu je gospodina Nauki! Miki Manojlović i Iva Krajinc u filmu Srđana Karanovića Besa. Premijera 30. marta u Sava centru.